Sjajnu uvertiru imao je otvaranje nove futsal sezone u Kragujevcu. Aktualni šampion Srbije je odlučio da učini znak pažnje i nagradi sve sportiste, stručnjake i sudije koji su učestvovali na letnjim olimpijskim igrama u Riju, a potiču iz kragujevačkih klubova. Predsednik ekonomca profesor dr. Veroljub Dugalić je zlatnicima darivao košarkašicu Jelenu Milovanović, članicu reprezentacije Srbije koja je osvojila bronzanu medalju, u čije ime je priznanje primio otac Srđan. Nagrađeni su i članovi stručnog štaba olimpijskih pobednika, vaterpolo reprezentacije Srbije, trener Uroš Stevanović i fizioterapeut Vladimir Radović, dok je u ime Bojana Perovića, koji je bio u štabu ženske odbojkaške reprezentacije naše zemlje, osvajača srebrne medalje, nagradu primila supruga Jelena. U ovom društvu su i strelci Milutin Stefanović i Stevan Pletikosić, kao i njihov klubski drug paraolimpijac Dragan Ristić, koji se trenutno nalazi u Riju, a odsutnima će priznanje poslediti predsednik streljačkog kluba Čikamata Milan Armuš. Nisu zaobiđene ni značajne uloge kragujevačkih arbitara na olimpijskim igrama. Vladimir Simonović je pravdu delio na odbojkaškim, a Marijana Veljović na teniskim terenima, na kojima se ali u Berlinu nalazila i u trenucima upriličene svečanosti usled obaveza u meču Davis Cup reprezentacija Nemačke i Poljske. Ja bih se pre svega zahvalio fudbalskom klubu Malog fudbala Ekonomac, koji je jedini u Kragujevcu i u našem okruženju evo do sada izrazio zahvalnost svim učesnicima olimpijskih igara i ne samo nama sportistima, već i sportskim radnicima i sudijama koji su bili i uzeli svoje učešće na ovom najvećoj sportskoj smotri na svetu. To je u svakom jednom velikom radu, a kada ga krunišemo mi sportisti svojim najvećim snom olimpijskim igrama, pa eto i kad ne uspemo da se izborimo za neka malo zvučnija odličija, naravno da nas znači da nas neko podrži, da nastavimo da se borimo i dalje, da i dalje marljivo radimo i naravno ovo su iskrene sportske namere i čestitke i ja bih se evo, još jednom zahvalio i poželeo bih fudbalskom klubu Malog fudbala Ekonomac da odbrani titulu u ovoj godini i da naravno zajedno slavimo i radujemo se njihovim pobjedama. Ja bih se pre svega neizmjerno zahvalio klubu Malog fudbala Ekonomac, jer ovo je zaista sam dirnut, iskreno rečeno, imajući u vidu da ja dolazim iz odbojke, da sam međunarodni odbojkaški sudija i da su se sportski prijatelji setili da jednostavno i gradu Kragujevcu prezentujemo da postoje ljudi iz Kragujevca, bilo da su sportisti, sudije, sportski radnici koji su na prošlim olimpijskim igrama učestvovali, i to je za nas zaista ogromna satisfakcija da i više i bolje radimo i da u što većoj meri predstavljamo grad Kragujevac. Upravo i zbog ovakvih stvari, Ekonomac je to što jeste, jedan od najorganizovanijih klubova u zemlji. Mi smo hteli da pokažemo malo poštovanja prema onima koji su nas obradovali na olimpijskim igrama u Riju, jer svako ko se tamo pojavio, on je istinski heroj. I ovaj mali gest je upravo to i poštovanje i priznanje za ono što su oni uradili i priredili nam mnogo radosti na tim olimpijskim igrama. Osmostruki prvak Srbije u futsalu je ostvario očekivanu pobedu u duelu prvog kola sa povratnikom u elitu, ekipom letećih Holanđanina iz Vrbasa, ali su gosti dosta dugo, požrtovanom i pokretljivom igrom odbrani, odolevali konstantnom pritisku kragujevačkog tima. Bilo je po rezultatu gledano ubedljivih 5-0, ali i u kragujevačkom timu ističu neočekivanu dobru igru Vrbašana. Pa ne mogu potpuno se budem zadovoljan, ali 3 boda su 3 boda, rezultat od 5-0 je svakako dobar rezultat za početak te neke sezone. Ekipa Letećih Holanđanina je igrala nekako mnogo bolje nego što smo mi očekivali i mislim da će biti jedna veoma, veoma dobra ekipa u prvenstvu. Da će svako ko ode u Vrbas i pomisliti da će lagano da dobije Varas. Pre vođstva domaćeg tima Letećih Holanđanin je priprijetio sa dva brza kontranapada,
a odbrana gostiju je konačno popustila u 12. minutu, kada se u strelce upisao Matijević. Stečenu prednost ekonomac je udvostručio preko Pavlovića, nepuna 3 minuta kasnije, da bi konačan rezultat prvog dela postavio Ivanković, minut pre odlaska na odmor, uz konstataciju da kragujevački igrači nisu iskoristili brojne prilike, u dobroj meri i zbog sjajnih odbrana golmana Beljanskog, najzapaženijeg pojedinca u poraženom timu. Sličan odnos snaga viđen je i u drugom poluvremenu. Ekonomac je bio taj tim koji je napadao, imao znatno više loptu u svom posjedu i bivao opasniji po gol protivnika. Ipak, do nove promjene rezultata došlo je tek sredinom drugog dela, pogutkom Stojkovića za vodstvo od 4:0. Rezultatska tačka na ovaj meč stavljena je u 32. minutu, drugim golom Pavlovića za konačnih Ekonomac, leteći Holanđanin 5:0. Prva utakmica u sezoni je uvek teška, ali eto, dali smo sve od sebe i na kraju smo stvarili pobedu, ubedljivu pobedu 5:0. Zadovoljni smo igrom, trebali smo možda još neke šanse da iskoristimo i to bi bilo to. Uprkos porazu, ekipa letećeg Holanđanina je ostavila solidan utisak, nagoveštavajući da će za sve rivale u ligi biti prilično nezgodan protivnik. Ekonomac je mnogo spremniji od nas i fizički, u svakom smislu je spremniji od nas, tako da oni treniraju ozbiljno. Šta ja znam, mi smo tu došli da odigramo koliko možemo i da damo svoj maksimum. Tako smo uradili, rezultat je, moglo je da bude više, mogli smo i da damo koji go, ali zadovoljni smo ovim rezultatom, mogu reći. Žestokim otporom Vrbašana na parketu Hale Jezero potvrđena je konstatacija da će ovo sezonska prva fudbal liga biti znatno neizvestnija u odnosu na prošle sezone. Ja ne razumem one koji govore da je liga loša i da je slaba i mnogo lošija nego ranije. Mi imamo bar 6-7 igrača koji će igrati u reprezentaciji ili koji su igrali u reprezentaciji na evropskom prvenstvu. Mi nemamo ni jedan sport drugi gde iz domaćih liga igraju igrači u reprezentaciji. Drugo, mi ćemo imati 6 ili 7 ekipa koje će konkurisati za sami vrh. Ni u jednom sportu sada u Srbiji nemamo takvu konkurenciju. Dakle, tačno, liga će biti ujednačena, ima dosta korektnih, sasvim dobrih ekipa i mislim da će prvenstvo biti zanimljivo. Zbog svetskog prvenstva koje se trenutno održava u Kolumbiji, Ekonomac će neko vreme biti lišen pomoći dvojice internacionalaca, Valjenka i Borisova, dok zbog oporavka od povrede izostaje srpski reprezentativac Pršić. U takvim okolnostima kragujevački tim biće na velikom iskušenju u narednom kolu, kada će se kao gost sastati sa ekipom Novog Pazara. Ja sam rekao onda da imamo jedno 3 dobre utakmice do Lige šampiona. Evo, sada se Letići Holanđin je veoma, veoma dobra ekipa. Idemo u Novi Pazar, ekipi koja je stabilan prvoligaš, koja zna šta hoće, koja igra dopadljivo. I treća utakmica protiv Deusa pomoći nam da se kvalitetno spremimo za Ligu šampiona. Ali, zaboravili smo tu Ligu šampiona, okrećemo se prvenstvu i naredna utakmica protiv Novog Pazara pokazat će gde smo sada i šta smo. Susret između Novog Pazara i Ekonomca na programu je u petak 23. septembra u hali Pendik sa početkom u 18:00 i uz direktan prenos putem interneta na stranici www.iksport.net.